Radim u školi za informacijone tehnologije ITHS u Beogradu. Svoje znanje i obrazovanje sticao sam na fakultetu za sport i fizičko vaspitanje u Beogradu, na kome sam i diplomirao. U obrazovanju radim već par godina, u osnovnoj školi Jovan Sterija Popović i u osnovnoj školi Milan Rakić. Sa ovim školama osvajao sam više medalja na opštinskim i gradskim takmičenjima. Već unazad 10 godina radim kao odbojkaški trener, a od 2011. godine sam i trener ženske odbojkaške reprezentacije Srbije. Osnivač sam i koautor programa Školice sporta Sporting, koja se bavi usvajanjem i razvojem opšte motorike deci i mladih.